Predsjednik suda Bosne i Hercegovine Ranko Debevec i bivši direktor obavještajno sigurnosne agencije Osman Mehmedagić predati su u nadležnost državnog tužiloštva nakon saslušanja u SIPI. Tužiloštvo će za njih tražiti jednomjesečni pritvor jer su zloupotrijebili položaj, odnosno nezakonito presluškivali sudje suda BiH i zaposlenike tužiloštva tokom 2020. godine. Privedena je i advokatica Vasija Vidović jer je iz prostorija SIPI pokušala iznijeti mobilni telefon jednog od osumnjučenih prikupljeni su dokazi da su dvojica osumničeni koji su lišeni iz slobode počinili krivična djela zloupotrebe službenog položaja iz krivičnog zakona Bosne i Hercegovine na način što su nezakonito prisluškivali sudije suda Bosne i Hercegovine i zaposlene radnike tužilaštva Bosne i Hercegovine. I za tužilaštva kažu da nema dokaza da su Mehmed Agić i Debevec presluškivali političke ličnosti ili druge osobe u BiH. Mi smo na kraju krajeva na osnovu naših prijedloga već su zapečaćene određene prostorije u sudu Bosne i Hercegovine koje će biti pretresene po naredbi sudije za prethodni postupak. Visoko sudsko i tužilačko vijeće je zatražilo privremeno udaljavanje Debevca sa funkcije predsjednika državnog suda. Analitičar Slavo Kukić smatra da bi posljednja hapšenja mogle biti iskorak ka transparentnijem pravosuđu. Mislim da je ovo hapšenje upozorenje ili dobar znak da bi se moglo izići iz te luđačke košulje u kojoj je pravosuđe zakovano prethodnih 27 osam godina. Mehmed je na čelu Ose bio osam godina, a na crnoj je listi Sjedinih američkih država od marta ove godine zbog navodnog kriminala. Vidjet ćemo u stvari već na slučaju suđenja Miloradu Dodiku koliko je zaokret u bosansko-hercegovačkom pravosuđu stvara, a koliko je sve ovo što se događa juče i danas samo jedna igranka. Iz državnog tužilaštva je navedeno da su informacije o Mehmedadiću i Debevcu između ostalog dobili i iz SAD-a. Najavljena su i dodatna hapšenja u istom slučaju. Za glas Amerike iz Sarajeva, Amina Bilonja Muminović.